Traže blagoslov, zaštiti i pomoć. Pominjite sada svi imena vas i vaših bližnjih. Za njihove bližnje, oko spasenje, zdravlje, blagoslov, slogu, isceljenje, napredak u njihovom životu. Gospodu se pomolimo. Gospodi pomiluj. Da nas izbavi svake nevolje, gneva, opasnosti, te skobe. Gospodu se pomolimo. Gospodi pomiluj. Da širi spasi, pomiluj i sačuvaj nas Bože blagodaću Tvojom. Gospodi pomiluj. Pomenuši presvetu, prečitu, preblagoslovenu, slavnu, Vladičicu našu Bogorodicu i presnu Djevu Mariju sa svima svetima, sami sebe i jedni druge sa život svojim Hristu Bogu predajmo. Tebi je, Gospodi. Jer Tebi priliči svaka slava, čast i poklonjenje Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Gospodu se pomolimo. Gospodi pomiluj. Oče sveti, lekaru duše i tela, Ti si poslao svoga jedinorodnoga Sina, Gospoda našeg Isusa Hrista, koji leči svako bolest i nemoć i iskuplja od smrti. Ti sam, Gospode, milošću svojom posjeti sluge svoje, opet svi pominjite imena. Ti zaštiti njih, njihove bližnje, molitvenim zastupništvom preblagoslovene Vladičice naše Bogorodice i prisne Djeve Marije, silom časnog i životvornog krsta, sveti Arhangela Božji Mihajla Gavrila, staroslavnog proroka Preteče Krsta i Jovana, Sveti slani svehanih apostola, dobropomenih mučenika, sveti tumanskih čudotvoraca, Zosim i Jakova i Nektara Iginskog, svetih lekara koji su besplatno lečili Kozme i Damjana, Kira i Jovana, Pantelemonija, Ermolaja, Samsona, Dijumi, Damoki, Anikita, Talaleja i Trifuna, sveti praveni Bogoroditelja, Joakimo i Janis i sveti svojih. Jer ti izvori iseljenja Bože naše, Tebi slavu nosimo sa besmučanim Tvojim Otcem i presvetim i blagim i životvornim Tvojim Duhom, sada i uvek i u vekove vekova. Gospodu se pomolimo. Gospode Savoti, koji vladaš Bože naših, Gospoda našeg Isusa Hrista, koji sjediš na heruvimima, koga serafimi pesmom proslavljaju, Ti bitavaš na visinama i gledaš na naše smerno, daš na sunca basjeva zle i dobre, kišu daješ pravednima i nepravednima, silom i mudrošću, kad se ne rije skazati, držiš i upravljaš, sviše stvoreni širiše, kažnjivaš i popravljaš. Primi mene koji se obraća na Tvoje dobroti, ne me se gnušati mene grešnika, nego sliši glas molitve moje, Te pošalji pomoći svoga svetoga stana, sažari se na ono što su ruke Tvoje stvorile, Ti koji slušaš molite svih, okrepi, usliši ove Tvoje služitelje, opet svi neka pominju imena svoje i svojih bližnjih. Ti zaštiti njih, njihove bližnje, svake bolesti, svaka najeze, pored svako zdravlje, dobro, blagoslov, slogu, isceljenje i napredak u njihovom životu, jer si naš Bog koji kazuje milost i spasava i slavu odnosimo Tebi, Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvek i u vekove vekova. Premudrost, smerno stojimo, čujemo Sveto Evanđelje, mir svima. Čitanje Svetog Evanđelja po Mateju. Slava Tebi, Gospodi, slava Tebi. Pazimo. I dozvao svojih 12 učenika, dade im vlast nad nečistim duhovima da ih izgone i da leče svaku bolest i svaku slabost. Ovu 12-oricu posla Isus, zapovedivši im, ne idite mnogobožcima i u grad Samarijanski, ne ulazite, nego radije idite izgubljenim ovcama doma Izraeljeva. A hodajući propovedajte, govorite da se približilo Carstvo nebesko, bolesne lečite, mrtve dižite, gubave čistite, demone izgonite, zabadava dobiste, zabadave i dajte. Slava Tebi, Gospodi, slava Tebi. Pomiluj nas, Bože, po velikoj milosti Tvojoj, molimo Ti se usliši, pomiluj. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Još se molimo za milost, život, mir, zdravlje, spasenje, pogođenje, oproštenje grehova svoga Božih. Pominjite svi imena vas i vaših bližnjih i svih poklonikove svete obitelji. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Im se oprosti svaka sagrešenja, hotimična i nehotična, Gospodu se pomolimo. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Jer si blagi čovekoljubi Bog i Tebi slavu odnosimo, Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Gospodu se pomolimo. Gospodi pomiluj. Gospod Isuse Hriste, presveti Sine, preblagoslovene Djeve Marije, Josipove zarođnice, Ti si u zemaljskom raju ustanovio brak radi umnožavanja i održavanja ljudskog roda,
a svojim dolaskom na čudan način si mu ukazao čast i prvim svojim čudom osvetio, pokaži dobru volju te služitelje svoje, sada bezetni supružnici koji su došli za porod, neka pomeni svoje imena, vi ostali se molite za njih, koje si sirinio blagoslovi zastupničkim molitvama preblagoslovene Djeve Marije, tvoje majke, zaštitničkim molitvama svih tvojih svetih i oslobodi ih od svake sputanosti, zlo, te jese mođija satana i oni koji mu služe, da im blagodat, da rađaju djecu, da slobodno žive bračnim životom, da im brak bude plodan, da bi rađali i vaspitavali djecu, hvalići, slavići tebe, u ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Gospodu se pomolimo. Gospodи, pomiluj. Gospod Isuse Hriste, Sine Boga živoga, koji si na čudan način učinio utrobu presvete Djeve Marije plodnom, da začne od Svetoga Duha, da rodi i podigne tebe, naše Boga i Spasitelja. Molimo te, umoljavamo i preklinjemo, najmilosrdniji Gospode, da ovim svojim služiteljima, opet supružnici, kazujte vaše imena, da im daš plod, da rađaju, vaspitavaju djecu za večni život. Prevečni Bože, ti si naše prororitelje, blagoslovi supružanstvom, blagoslovi i ove, da pravilno obavljajući bračne dužnosti svoje, učini da utroba neveste bude životvorna, da imaju potomstvo hrišćanskog doma na dobro, u ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Gospodu se pomolimo. Gospodi, pomiluj. Prepodobni bogonosni oci naši Zosim i Jakove, životom svojim na zemlji posoročili ste Hrista, odričući se o privremeni blag, nasledili ste večna, tajno bogomisli, osjećali ste sebe, slobodom svojom izabrali se carstvo Božije, radi koga pretrpe se sve nedaće života, stekavši smilost kao prijatelji Gospodnji, sa žitelji svetih u raju i nas jednostavno spomenite da u danu večnog suda sa posljednjim obretimo milost Božiju i u vreme zemnog bjesovanja našeg naučite nas primjerno svetim, kako da pravilno ispovedamo istinitoga Boga i živimo kako je ugodno njemu slavići go Trojici, Oca i Sina i Svetoga Duha, sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Gospodu se pomolimo. Gospodi, pomiluj. O čudesni bogonosni oci naši Zosim i Jakove nektarije, molitveno zastupite, uslišite sve one koji vam pritiču sa ljubavlju, znajte da ste stekli smelost pred Bogom, da odpustite bez otihe nikoga malih Hristovih slugu, kojima vape stradanjima i bolestima mnogim opkrvani, darite mu blagodati kome sukrepi Gospod, utešeni i ohrabreni dođe do poznanja istine i postanu donici stada odabranoga, da utelovljeni u svetim tajnama zajednice crkve naslave večna dobra i naslađuju se klaranjem lica Božijeg, slavići u vreme zemnog života Bogu Trojici, Oca i Sina i Svetoga Duha, sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Premudrost, presveta Bogorodice, spasi nas. Srce hernem i sanjenja serafim, bez ištenja Boga svorošeg, duše Bogorodice tja veličajem. Slava tebi, Hriste Bože, nado našu, slava tebi. Slava Otcu i Sinu i Svetom Duhu, i njih priše u vijeke vjekov. Amin. Gospodи, pomiluj, Gospodi, pomiluj, Gospodi, pomiluj. Oče sveti, blagoslovi. Vaskrsa iz mrtvih, Hristos istiniti Bog naš, molitvama preči se svoje matere, sveti tumanski čarotvoraca Zosim i Jakova i nektar reginski si sveti, da nas pomili spasi kao blagi čovekoljubiv. Amin. Molitvama svetih otaca naši, Gospod Isuse Hriste, Bože naš, pomiluj nas. Amin.